fotografije. Nadamo se da ćete uživati. Večerašnji program upotpunit će i braća Stefan i Darko Vukašinović uz pratnju njihove sestre Antonine. Stefan Vukašinović je državni prvak u plesu 2013. godine u hip-hopu. Darko Vukašinović, vice šampion sveta u popingu 2014. godine u Holandiji. Zapažene rezultate na mnogobrojnim takmičenjima postigao je naš večerasni gost Aleksandar Bordić. On će se predstaviti jednom solo numerom i drugom uz pratnju Antonine Vukašinović. Milana Vukadinović, student prve godine Fakulteta umetnosti u Nišu, odsek solo pevanja, večeras će se predstaviti sa 2 numere u pratnji Antonine Vukašinović. Uživajte večerašnjim programom.
draga publiko, hvala vam što se čuli u velikom broju, nadam se da vam se dopao koncert. Biće sledeći puta ponovo i u boljem zdanju i na vežbanju.